Tradicionalni festival nauke Timočki naučni tornado zbog epidemije koronavirusa ove godine biće održan online na društvenim mrežama, a deo snimljenog materijala biće emitovan i na programu regionalne televizije Bor. U snimanju prezentacija i eksperimenata učestvovalo je 180 učenika borskih osnovnih i srednjih škola i 50 mentora. Ovaj naučno-promotivni skup okupio je 10 institucija u gradu, a najmasovniji su bili učenici osnovne škole Dušan Radović u Boru i Stanoje Miljković u Brestovcu. Povod je Međunarodni dan nauke, 11. novembar, a materijal će biti emitovan u toku naredne sedmice. Virtual Science Festival ove godine biće emitovan na društvenim mrežama, na Facebooku, Instagramu i Twitteru. Otvoreni su profili specijalno za Timočki naučni tornado i na YouTube kanalu. Ujedno će se i emitovati na našoj televiziji deo svih tih snimljenih ogleda. To je bilo veliki posao sve to pripremiti i naravno to ćemo i vidjeti u osnovu šta je sve urađeno i koliko je toga urađeno. Pa od septembra meseca su krenule pripreme, deca su se pripremala znači, za izvođenje ogleda, a onda u oktobru mesecu snimljeno 10 institucija svi ti ogledi. Bilo je malo problema, naravno, kamera, deca, trema, ali evo ja mislim da uspešno jedno 5 sati materijala je snimljeno koji će se emitovati, a ostaju kao resurs koje posle može u nastavi da se koristi. Deo ogleda jeste, konstantno se ponavlja svih ovih 9 godina, ali se svake godine pojavljuju i neki novi ogledi. Ovde imamo taj novi moment što su recimo institucije snimane u svojim laboratorijama, neke poput fakulteta i tehničke škole, pa su oni mogli da demonstriraju daleko ozbiljnije ogleda nego što je to moguće kada se to održava kao manifestacija. 9. Timočki naučni tornado organizuje se u okviru projekta Ekološki dani Bora koji podržava grad Bor, kao i u projektu Ekološki otisak od čoveka do reka, čiji su pokrovitelji Ministarstvo za zaštitu životne sredine i kompanija Ziđin.